Izdvajamo i ovu vijest, tragičnu nažalost. Talas nasilja u Bosni i Hercegovini se nastavlja. Sinoć u Tuzlanskom kantonu u Lukavcu novi slučaj ubistva. Nezvanično u svađi Amidžića jedan je ubijen. Anisa Mahmutović, jezikara, slobodna novinarka, šalje vapaj. Dobro načulite uši. Vama je poruka upućena, dragi građani Bosne i Hercegovine. Dokle ćete više šutiti? Dokle ćete trpiti političare koji vonjaju na licemjerstvo, pita Mahmutović. Pišem pa prekrižim. Pitaju me što to radi. Rekoh da mnogo mračim, pa kaže to su materijalni podaci. Kakvi su to materijalni podaci u kojima je ubijena žena pred devetomjesečnim djetetom, u kojima je ubijen otac, brat pred majkom i sestrom, u kojima je ubijena nana pred djevojčicom, petogodišnjom, u kojima je pronađena vezana žena u stambenom objektu. Sve to stalo u nekih desetak dana građana Tuzlanskog kantona. I reći ćete ne može gore od one statistike koju sam ja nabrojala. A može. Potpuno moralno odsustvo nadležnih institucija u vanrednoj situaciji. Jer da je bilo moralne odgovornosti, bilo bi vanrednih pres konferencija, bila bi vanredna sjednica vlade, sazvala bi se sjednica skupštine. Iznio bi se detaljan plan prema upravi policije kako da postupaju u narednom periodu, kako bi suzbili svaki oblik nasilničkog ponašanja. Ali plan je da plana nema. Vanredne sjednice skupštine sazivat ćemo kada nam darnu upravne odbore. I to ćemo kazati da je zbog stanja na Univerzitetskom kliničkom centru, ali ćemo uredno prečutati kako nam pacijenti oboljeli od raka već mjesecima putuju prema Zenici i Sarajevu na radioterapije. Kazat ćemo, prečutat ćemo i da čekamo hemoterapije. Jer nama treba veza i za život. Gurnut ćemo pod tepih sigurnosnu situaciju kako smo pod tepih gurali i upozorenja na korupciju u javnim preduzećima. Jer tako treba. Čutali smo kada su nam najbolje slali u nepovrat, u korist brutalnog kršenja zakona. Sjećate li se prije 3 godine kada smo aplaudirali sa prozora medicinskim sestrama i ljekarima u COVID zonama? Tačno u 8. Za snagu, da izdrže, za svaki novi udah. Ravno iz crvenih zona medicinske sestre, a nam njihove poslali smo na biro. Čutali smo i tada. Jer zabijanje glave u pijesak u politici je najsigurnije. Novinari bi da pitaju, a mi bi da pričamo ono što želimo. Jer novinari ne znaju da mi čitamo napisane odgovore. Novinari ne znaju da smo mi naučeni, da je pozicija grandovski sjaj. Da nas dočekuju u odborima za doček sastavljenim od nešto malo plastike, intelektualnih truleža, karaktera koji vonjaju po licemjerstvu. Nismo naučeni da pričamo o korupciji u javnim preduzećima, o ubistvima, o izmjeni krivičnih zakona. Nismo naučeni da govorimo o teškim temama. Jer sve što govorimo služi za marketing na Meta platformu. I ne znaju oni da smo se mi na hadžu zakljeli da ne smijemo lagati. Pa ćemo radije prečutati i zažmiriti. A u džamiji ćemo zamoliti Boga da nam halale porodice ubijenih, da nam halale oštećena djeca prilikom upisa na fakultet, prilikom konkursa za zapošljavanje, da nam halale oboljeli od raka, da nam halale privrednici koje smo oštetili na nekom tenderu. A ako nam i ne halale, hadž valja ponoviti nakon bavljenja politikom. Do tada, posljednji metak sačuvat ćemo za pucanju demokratiju i sistem u kome je i pravo na život ugroženo.